trenutnoj epidemiološkoj situaciji i rezultatima laboratorijskih ispitivanja u Institutu za javno zdravstvo i Univerzitetskom kliničkom centru u protekla 24 časa izvijestit će vas ministar zdravlja i socijalne zaštite u Vladi Republike Srpske, dr. Alen Šerenić. Ministre, izvolite. Dobro jutro. Evo, kada su u pitanju rezultati... Dobro jutro. Evo, kada su u pitanju rezultati u posljednja 24 časa, rađene su analize u Institutu za javno zdravstvo i Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske. Testirano je ukupno 447 uzoraka, pri čemu je na novi virus korona potvrđen još kod 69 osoba u Republici Srpskoj, tako da sa današnjim danom imamo 969 slučajeva virusa korona. Od posljedica su preminule 42 osobe, nažalost još jedna osoba je jutros preminula, osoba starosti 87 godina koja je imala niz udruženih drugih oboljenja. Kada je u pitanju broj oporavljenih osoba, to je 381 osoba koje su trenutno oporavljene u Republici Srpskoj. Ono što bilježimo svakako je porast broja oboljelih, odnosno broja pozitivnih na virus korona u posljednjih 2 do 3 dana. Jedan od razloga je svakako i to da smo kroz screening samih domova za stara lica, o čemu sam jučer i govorio, evidentirali broj osoblja koje, kako sam obavješten iz Dervente, asimptomatski u domu za stara lica bilo prisutno i na osnovu toga vjerovatno prenijelo zarazu na niz korisnika. U ovom turnusu rađeno je svakako 18 osoba koje borave također u tom domu u Derventi za starija lica koja su testirana, gdje je 12 korisnika ovog doma pozitivno na koronavirus zajedno sa 2 radnika koja su zaposlena u istom domu. Prema mjestu prebivališta, iako to nužno ne mora da znači mnogo sada, zato što se radi i osobama koje dolaze iz kolektivnog smještaja, 22 osobe su osobe iz Banja Luke, 11 iz Teslića, 9 iz Dervente, 8 iz Doboja, 4 iz Broda, po 2 osobe iz Modriče, Prnjavora, Gradiške i Čelinca i po 1 osoba iz Mrkonjić grada, Kozarske, Dubice, Zvornika, Vukosavlja, Petrova, Laktaša i Kneževa. Među osobama koje su pozitivne na novi koronavirus utvrđeno je da imamo shodno screeningu koji radimo zdravstvenih radnika, 1 doktora medicine iz UKC i 4 medicinske sestre. U okviru epidemiološkog nadzora testirano je još 20 zdravstvenih radnika iz Banja Luke, Čelinca, Doboja i Mrkonjić grada i ovi nalazi su negativni. Također testirano je ukupno 44 osobe iz lokalnih karantina i moram reći da su kod 3 osobe iz karantina, a riječ je o Tesliću, utvrđeni pozitivni nalazi na virus korona. Tako da je svakako da ova mjera smještanja osoba nakon što dolaze iz inostranstva je opet u ovom slučaju pokazala rezultat. Testirano je znači još osoba iz drugih domova za stara lica koja su također negativna. Kada se radi o strukturi lica koja su pozitivna na koronavirus, 25 osoba je muškog, 44 osobe ženskog pola, 2 muškarca su mlađe životne dobi, 11 je srednje i 12 muškaraca je starije životne dobi, 4 žene su mlađe životne dobi, 12 žena srednje životne dobi i 28 žena je starije životne dobi. Kao što je dati za primijetiti, ovdje imamo veći broj lica koja su starije životne dobi, što je upravo shodno nalazu koji se odnosi na sam dom za starija lica, ali ono što smo svakako evidentirali da i u ovom trenutku negdje oko 57%, znači najveći broj, više od polovine lica koja su srednje životne dobi, a koja su pozitivna na virus korona. Do sad je u Republici Srpskoj odrađeno skoro 14.500 testiranja, tačnije 14.490 testiranja. Kada su u pitanju UKC i druge bolnice, u Univerzitetskom kliničkom centru trenutno imamo 152 osobe potvrđene sa prisustvom ili sumnjom na novi koronavirus, od čega je 48 pacijenata teže kliničke slike, dok se u izolaciji nalazi 7 pacijenata koji trenutno čekaju svoj nalaz na koronu. Kod 6 pacijenata zdravstveno stanje zahtjeva respiratornu podršku, a 1 osoba je na neinvazivnom modu mehaničke ventilacije. Na odjelu stare hirurgije imamo 25 pacijenata sa lakšom do srednje teškom kliničkom slikom i 65 pacijenata sa lakšom do srednje teškom kliničkom slikom na odjelu same pulmologije. U bolnici Sveti apostol Luka u Doboju zbrinuta su 43 pacijenta koja se nalaze na COVID oboljenju. Ono što jeste primjetno svakako je da imamo povećan broj lica koja su u Doboju zbrinuta na samom odjeljenju. Ja ću svakako u toku današnjeg dana vidjeti da posjetim i Doboj i da vidim zajedno sa menadžmentom o čemu se konkretno radi, iako naravno imamo jasne podatke da lica iz staračkih domova, konkretno doma iz staračkog doma iz Dervente, su smještena u ovu ustanovu, o čemu sam nešto i juče govorio, što je u skladu sa protokolom koji imamo. Kada govorimo o opštoj bolnici Trebinje, 12 osoba je
je u Istočnom Sarajevu 12, u Prijedoru 6 i u Univerzitetskoj bolnici u Foči su trenutno 4 pacijenta. Kako je povećan broj lica koja su pozitivna, a koja nemaju simptome, trenutno se znači u Nikoli Tesli Studentskom centru u Banja Luci nalazi 141 osoba, u Trebinju 11, u domu učenika u Bijeljini 1 osoba, u Studentskom centru u Zvorniku 2 osobe i u objektima za izolaciju u Istočnom Sarajevu, Palama i Foči nema smještenih pacijenata. Trenutno se pod zdravstvenim nadzorom nalazi 3926 osoba, zdravstveni nadzor je završen kod 24.059 osoba. Kada su u pitanju granični prijelazi, 89 osoba je u posljednjih 24 časa ušlo u Republiku Srpsku na graničnim prelazima na kojima nakon prelaska dolazite na teritoriju Republike Srpske. 84 osobe su izašle iz karantina, trenutno se sa jutros sa podacima od 7 časova na ovim lokacijama nalazi 9 osoba. Hvala. Hvala vam što ste ispratili konferenciju Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske.